Ekonomska kriza učinila je ono što vlada Republike Srbije nije. Izjednačila je Srbe, Albanci i Rome sa juga Srbije u jednoj stvari. Svi nemaju i svi žele da emigriraju iz Srbije. Visoka stopa nezaposlenih, posebno među mladim ljudima, pokrenula je migracioni talas sa juga Srbije ka zemljama zapadne Evrope. A evo i zašto. Prosek nezaposlenih u Republici Srbije je 25,5%, ali prosek nezaposlenih na jugu Srbije, posebno u opštinama Preševo, Bujanovac i Medveđa, je znatno viši. U Preševu je 56% nezaposlenih, u Bujanovcu 43%, a u Medveđi 47%. Nerazvijenost juga Srbije i ekonomska kriza podstakli su mlade ljude sa ovih prostora da svoju budućnost potraže u zemljama zapadne Evrope. Vizna liberalizacija koju je Srbija dobila 2009. olakšala je putovanje u zemlje zapadne Evrope, ali i povećala broj tražilaca azila. Mogućnost putovanja bez vize često se zloupotrebljava za traženje azila. Fidan Hasani, star 26 godina, nezaposleni mladi Albanac iz Preševa, je kao gost otišao u Belgiju kod rođaka, a zatim zatražio azil. Išao je nemlet moj, ali dijet, nataši ga mi vizat. Me viza nuk mund shkosh. Por unë kur kam shku së pari herë, kam shku 3 muj vetëm si musafer. Bas 3 mujve, pastaj agje kam ndryshu menja dhe kam shku, jem shkru si azil. Së pari herë jem kon në qytetin e Liegjës. 10 km për Liegjës i ka pas Katundi, i cili u qujt Birset. Voru. Kampi ka qenë kazerë me ushtrisë, aty kanë qëndru 500 vetë, ma shumë se 500 vetë. Lomët i kemi pas, muj me thonë, ja dhe shumë të mira, lomë normale. Jëmë konën vetit dytin në lomë. Mos mendojnë që janë vetëm shqiptarët edhe romët, ata të cilët shkojnë për më kyqë si azilantë. Ka dhe prej sërbe, unë vetë kam pas edhe sërbë në kamë. Edhe në kanë dhonën punë me pastru koridore, veceja, punë për deshme aty shë ka pas. Me pagesë, kuptohet. Më ka pas, dhe më thonë, pare të majme, dhe më thonë, me pagesë të mira, po sa për kamp, sa për me jetue, dyqysh me shtyje, se edhe ushtimi i kampit dita ditës të ka gërdit. Ka ndodhë shumë rase ushtimi i njejtë, non stop. Azilanski život nije ni lak, ni jednostavan. Duga procedura sa limitiranim sredstvima za život i malo nade da će ishod biti pozitivan. Ja, une, normalisht, e kom pa situatën që për letra nuk e mujtë me marë letra. Procedura, dikojna izgatë një vjetë, dy vjetë, kemi pas negativ mrenda një mujet. Mas një mujet, pe negativit, ma s'kardhën kur gjo, kardhë dhe negativit dytë. Ma vonë, me kanë transferu për Liegjës në Sintë Niklas. Në Sintë Niklas atë jem konë 24 ditë. Për 24 ditë dhe asistentja e ka gjithë shpijen sociale. Edhe kemi shku në Lirë. E pi lirë e tonë edhe aty kom gjëndru 2 muj, pas 2 mujve kam thonë që ka ardhë aneks 13 është, kam thonë që mos ki leje qëndrimi, s'mun mo me qëndru në Belgjik. Mirë po, postën nuk ma kam prue, edhe une faktikisht nuk e kom pas letrën dorë, të aneks 13. Tone kom shku të avokatja, me bo lutje kërkesë, e kom bo lutje në kërkesëm. Edhe tane, jëmë këthy vetë. Jëmë lejmëru të një organizatë. Të organizata, direkt në Bruxelles, jemi njësë, kom ardhë dherë në Preshjef. Da li bi opet otisho? Jo, s'kon pëse me shku. Slično misli Ferdi Salijević, čija je porodica zatražila azil u Nemačkoj i to ne iz ekonomskih razloga, već i želje da se spoji sa svojom rodbinom. On više ne razmišlja o azilu kao mogućnosti da ode iz Srbije. Ja za mene nikad više, pošto nismo navikli na taj život.
to je bilo sve zbog porodice, otišli smo, nismo otišli zbog ekonomskog stanja, bilo nam je dobro ovde, znači, živjeli smo ovde bolje nego tamo što sam tih 2 godine živeo. Kao da sam bio u zatvoru, imao si određeno, određeni prostor gde možda se krećeš, znači bili smo samo oko 30 km u krugu si mogao da se krećeš. Ako si hteo negde van da ideš, trebalo si da uzmeš dozvolu. I meni se to nije sviđalo. Svaka deportacija i svako odbijanje zahteva za azil povlači zabranu ponovnog traženja u određenom vremenskom periodu, ali i zabranu putovanja u tu zemlju čak i kada se ide turistički. Kazne za ovakve prekršaje su visoke i veoma često ljudi doživljavaju neprijatnosti samo zbog svoje neobaveštenosti i neznanja. Ferdi Salijević nije znao za zabranu koju je dobio od strane nemačkih vlasti nakon deportacije iz Nemačke. Kada je na putu za Belgiju prolazio kroz Nemačku, bio je neprijatno iznenađen. Nisam pokušao da idem azil, nego otišao sam po turista sam krenuo za Belgiju autobusom, posle 7 godina, da. Stigli smo, prešli smo Minhen, onda negde u Rosenheim, se zove to mesto, bila je kontrola, kriminalna policija. Stopirali su autobus, uzeli su svima pasoše, kontrolisali i meni, bilo još nekih tu, ne znam. Ljudi, sišli smo iz autobusa i poveli su nas u policijsku stanicu tamo. Onda su nas kontrolisali sve, znači stavili su nas kao privremeni zatvorovi. Tu sam bio negde 2-3 sata dok su oni, šta ja znam, neke papire videli i videli su da imam zabranu, znači. Ja nisam znao da imam zabranu, da sam znao da bi ne krenuo. Oni su rekli za Nemačku. Tako su mi Nemci rekli, pošto sam ja nisam hteo da se vratim, oni su me onda odneli do Austrije. Ostavili su me na austrijskoj granici. Onda je došao moj brat u tetki, ja sam sve okolo kolima, znači išao posle preko Slovenije, Italije, Francuske, Luksemburg, tako stigao u Belgiju, da ne bi ušao u Nemačkoj. I tamo sam sedeo, znači jedno 2 meseca kod brata od tetke u Belgiju. I kad sam hteo da se vratim, znači nazad, nisam znači prešao ovaj režim 3 meseca, možeš manje od 3 meseca da sediš tamo u inostranstvu. Nisam napunio znači 3 meseca, manje od 3 meseca. Hteo sam da se vratim avionom i na ovoj kontroli, ovi policajci u Belgiji su mi rekli, pitao me hoćeš li opet da ideš u inostranstvo, da dođeš u Belgiju. Pa rekao, ne znam, možda ću kasnije nekad. I oni mi pitaju, jel te policija uvatila u Nemačkoj, jesi imao? I ja sam priznao sam da su me uvatili, platio sam, rekao, kaznu tu u Nemačkoj. Jer Nemci su mi rekli da nemam, znači, zabranu nigde osim u Nemačkoj. Ali onda su mi ovde u Belgiji ovaj policajac rekao da imam ja i u celoj Evropi, znači, zabranu. Da ne smem da idem nikuda. U Minhenu sam platio 1400 evra, znači, ilegalni ulazak. Samo što sam, oni kažu tako, ja sam normalno pasošem. Onda sam isto tamo platio negde 1400 evra, znači za skidanje zabrane. I plus, znači, imao sam, znači da čekam još 6 meseci. Nisam imao pravo, znači posle 6 meseci sam imao pravo da, pošto sam platio, nakon 6 meseci sam imao pravo da ulazim u zemlju Evropu. Svaki odlazak i svako traženje azila u zemljama zapadne Evrope je ekonomski motivisano. Posla za mlade ljude nema, a i kada ga ima, teško ga je dobiti. Ekonomska kriza najviše je pogodila najnerazvijeniji deo Srbije. Građani juga Srbije o tome kažu. Kriza, u mene doći kao krize. Mislim, moram neko mu ne bija nocit, preševa, sa medveđa, sa tu neki, no ki posuar hić. Sepse këtu nuk janë asnjë fabrikë nuk ekziston për punësimin e trive ose për punësimin e banorëve këtu. Nuk ekziston asnjë fabrikë, edhe kjo mendoj që është krizë. Krize e punës në mëzhe se najë retko e posë dhe naqë. I sa shkollu nishtë, naqë. I sa shkollu i be shkollu nema nikde posë. Može da se nađe posë, samo ako želiš da radiš, pošteno da radiš i da zaradiš, može. Ne može da se nađe ovde posao, nikako. Jer
ponekad radim, kad ima posao radim. Nema posao, za Romi naši nema ovde posao. To se vidi ovde, nema za nas ovde posao. Mi moramo da idemo na azil. Mora. Lažni azilanti mora da postoji. Kad kažete lažni azilant, to bi vam otprilike bilo isto kao kada biste rekli drveno drvo. Samo ta sintagma je besmislena. Nema lažnih i iskrenih, ne znam, pravih azilanata. Azilant je azilant. Sama reč azil ili azilum, ako hoćete, asilum, azilum, vuče koren još iz latinskog jezika i znači skrovište, svratište, neko mesto gde se garantuje neka relativna bezbednost. Pa crkve su imale svoje azile vekovima, gde su ljudi dolazili i da se leče, dakle azili su bili lečilišta, ali su dolazili da se hrani, da spavaju, a dolazili su i kada su bežali od raznih drugih hordi. Prema tome, azil je mesto gde čovjek želi da se skloni. Mladi ljudi u punoj snazi, uglavnom nezaposleni, odlaze u potrazi za boljim životom. Imigracioni talas koji se svake godine ponavlja u većoj ili manjoj meri se 2012. probio na naslovne strane svih medija u regionu. Zemlje zapadne Evrope, uglavnom članice Evropske unije, su ih proglasile lažnim azilantima i zapretile Srbiji i Makedoniji, iz kojih je najveći broj tražilaca azila, ponovnim uvođenjem viza za sve građane. Pravo na azil i slobodu kretanja je jedno od osnovnih ljudskih prava, ali pravna regulativa prepoznaje samo jednu vrstu azila. Jako često se govori o pravu na azil, te to u mislima naših sugrađana stvara pogrešnu ideju da postoji garantovano pravo na azil. Azil je jedna mogućnost. Međunarodno javno pravo ne garantuje pravo na dobijanje azila, već samo pravo na traženje političkog azila. Ovde je ključna reč politički azil. Zašto? Zato što se azil upravo definiše kao mogućnost jednog lica da zbog političkog, najčešće političkog progona koje trpi u sopstvenoj zemlji, može zatražiti zaštitu na teritoriji neke druge zemlje. Zloupotreba prava je od uvek postojala i verovatno će i u narednom periodu postojati. Ovaj problem se nije javio sada sa problemom lažnih azilanata, ali ono što je karakteristično u ovom slučaju jeste masovnost ovog problema, odnosno sistematizovan pristup zloupotrebi prava na azil. Sa jedne strane, zemlje Evropske unije mogu skratiti taj svoj postupak na 48 sati, kao što je to učinila Švajcarska ili kao što to nameravaju da učine neke druge zemlje, a sa druge strane, Srbija takođe može malo revnosnije vršiti one kontrole koje bi trebalo da budu redovne kontrole na granici u svakom od slučajeva prelaska granice. Opterećeni ekonomskom krizom, neki od građana juga Srbije bi otišli, ali neki i ne. Motiv je kod svih isti. Nema posla i nema dobrih uslova za život. Tašno pedis, njerze, se škojem, pa si ja mašo me male, bedam škače, teftira, pjetesa, paponsija male. Ede kjo šta si je, pse njerze škojem mašo ne štete jašme, štete evropjane. Lego me bi otišao da radim tamo, zaradim pare. Mislim da ne bi, imam ovde posao, radim i mislim da ne bi. Pričinjava mi se da je možda lepše tamo. Pa bi otišao, bi bolje živi iz Zelantije nego mi. Znači, Zelantije ovde kod nas ima više mogućnosti da dobiju socijalnu pomoć, sva privilegija ima, znači, mi ako smo Srbi, ovde smo kao nacionalna manjina. Един дошта човек ша доли аз вендит, преди тук јо ки ше наш суја ветме, че ну капун, пор спори ек ша провукто. Менди ми ем персонал ки ще ме чен, че моста лишем треба на сепсе не има то автоктон на качутет. Проблеми още има, то пор пун скапун, куштет јон ксија, пор мешкуват је нук мен до јасни хер. Lažni ili ne, azilanata je sve više. Niko ne govori o uzroku i o tome zašto ljudi odlaze, već isključivo se govori o problemima koje Srbija ima zbog naglog priliva azilanata u zemljama Zapadne Evrope i Evropske unije. Kultura azilanstva ili azila je u stvari jedno političko glasanje koje ukazuje na duboko nepoverenje prema jednoj političkoj garnituri. Jer ta politička garnitura ništa nije učinila da se njihovi životi poboljšaju. I umjesto da ovi naši takozvani autoriteti u Srbiji krenu od samog pojma azil, da postave suštinsko pitanje
zašto ljudi beže od nas i zašto se ljudi sklanjaju od nas i zašto negde drugde traže sigurnije mesto za život nego ovde koje mi stvaramo, mi ih u stvari dodatno stigmatizujemo. Biti azilant je na neki način postala profesija. Niko od tražilaca azila ne očekuje da će njegov zahtev biti pozitivno rešen, ali svako očekuje da će barem privremeno biti obezbeđen i da neće morati da brine o osnovnim životnim potrebama. Tako se pravo na azil lagano, ali sigurno pretvara u profesiju. Kada govorimo samo suvoparno pravnički, ima se pravo na azil, nema se pravo na azil, to je samo mogućnost. Uvek moramo u čitavoj toj proceduri vaganja da li neko zaista je u strahu od progona ili nije, moramo mu pružiti adekvatne životne uslove. Gostoprimstvo zemalja u kojima se traži azil mora biti tako da se ispoštuju osnovna, bazična ljudska prava, što znači da sva ta lica koja traže azil imaju pravo na smeštaj, na hranu. U mnogim zemljama zapadne Evrope gde je standard, ekonomski standard viši nego kod nas, to podrazumeva i određena socijalna davanja. I upravo je ovo praktičan ključ za objašnjenje ovog problema, odnosno ovog fenomena masovnog i sistematskog traženja azila. U Nemačkoj ili Belgiji i nekim drugim zemljama koje su popularne destinacije naših azilanata, ta socijalna davanja se kreću negde u rasponu od 700 do 800 evra mesečno. Ako to pomnožimo sa 2 ili 3 meseca koliko uobičajeno traje procedura razmatranja zahteva za azil, onda mi vidimo da je to značajna suma novca koja višestruko premašuje, na primer, prosečnu platu u Srbiji. Ali treba imati u vidu da ovde nije reč ni o prosečnoj plati u Srbiji, već o, na primer, plati na jugu Srbije. Tako da, ako i ovaj faktor uzmemo u obzir, onda vidimo koliki je to veliki jaz. Tako da, ukoliko nekome u zimskim mesecima ponudite besplatan smeštaj, pa čak i određeni iznos novčanih davanja u periodu 2-3 meseca, to svakako može biti dobar podstrek za traženje i lažnog azila, kako se to kaže. Pa ovde čovjek u Švedskoj bio 6 meseci i vratio se sa 3000 evra. Plus troškove što je otišao autobusom sa porodicom, tako. Tamo je hrana jeftinije nego ovde kod nas. Zbog toga oni računaju švedski život ili nemački život, a primjer ovi naši ako idu nemaju taj luksuzan život kao što Šveđani ili Nemci žive. Znači to im je za hranu, oni to uštede. Ako bude nešto, ako mogu da šparaju, šparaju, ako ne prežive zimu i vraćaju se. Put im je obezbeđen nazad, plaćen. I ja skidam kapu takvim ljudima. Pravo da vam kažem, ja u takvim uslovima, ja živim u njihovim uslovima, ne bih umeo da se snađem kao oni. I to je za poštovanje, a ne za osudu. Jer ti ljudi koji uspeju na taj način da opstanu, u stvari nam drže lekciju i drže nam predavanje kako se opstaje u životu. Tako da je to opet na tragu ovoga o čemu smo govorili. Oni naravno odlaze tamo na par meseci ljudi. Sad je to i kraće, koliko vidim, pokušava se skrati ta procedura, bez obzira koliko i oni barem na neko vreme odlaze na neko sigurnije mesto. I naravno dobiju nekakav džeparac, dobiju nekakav novac sa kojima ovde mogu mnogo bolje da žive nego da su ovde nešto radili i zarađivali. Zna se već kakve su ovde te nadnice, to je jedan pljačkaški sistem. Ne vide svi svoju budućnost u odlasku sa juga Srbije. Postoje mladi ljudi koji žele da tu ostanu i da svojim radom promene uslove života. Iako je roditelji žive u zapadnoj Evropi, ima sve mogućnosti da ode sa juga, mlada Preševljanka želi da se po završenim studijama vrati u Preševo i tu i ostane. Unjam Drenuša Asani, njam niste pez vječ. Unjam studente, studioj për mjeksi, jam në školë në Tiranë, në vitin e 6. Kam vendos me studiu në Tiranë se atje më është dhënë mundësia më e mirë edhe atje kam mendu se është më mirë për profesionin tim. Unë nuk kam mendu asë njëherë të qëndrojnë Tiranë për të punu, mendoj të kthehem Preshev. Kam dëshirë të kthehem Preshev se këtu është vendim. Këtu i njohë njerëzit, këtu kam njerëzit e mi, edhe mendoj se është më mirë për vendin tim të punoj këtu.
dua të jetoj në Preshev, nuk kam mendua asnjëherë që të shkoj të jetoj jashtë. Unë e kam pas këtë mundësi, nuk e kam shfrytzu. Moshatarët e mi, dikush mendon se e kam shumë gabim, se këtu nuk kam mundësi, këtu nuk jetohet mirë, kanë shumë mendime, jo të gjithë, po disa kanë edhe mendime të këqija për këtu, se nuk ka mundësi, nuk ka vende, nuk ka rëktim, nuk ka, po duhet me ndryshu. Ndërsa prindrit e mi, ata kur kanë shku jashtë, e kanë ditë se unë e kam vendosë për tjetu këtu, edhe kam pranu. Po, unë shkoj shpesh, shkoj për festa, i vizitoj atje, po asnjëherë nuk kam mendu të ndjek rrugën e atyre, tjetoj atje. Nuk më pëlqen jetë atje, është jeta më mirë këtu, ku nje, ku e ke gjuhën të ndë, njerëzit e tu. Do shta një mundësi për të ndjek një shkollë më shumë, do të kisha shku, po jo për tjetu atje. Në vende tjera, je njeri i huj, nuk të vlerëson asnjë si vendas, gjithmonë je i huj. Ova mlada devojka ne želi da bude stranac, već želi da živi u svojoj zemlji i svom gradu. Smatra da treba raditi na tome da se stvari promene na bolje. Është porosi edhe për moshatartë me, është porosi edhe për ata më të mëdhenjë që po dheqen tani vendin tonë. Duhet me ndryshu shumë, duhet me dhonë mundësi të rive për mu këthy, me pas dëshirën për me jetu këto. Tani për tani, gjithë e kanë dëshirën me ikë. Se cili po mundohet me gjithë një vend matë mirë, një mundësi matë mirë për me ikë pre Preshevës. Me gjitha mundësit, si jashtë në Evropë, po edhe në vendet për rreth, ndoshta në Tiranë, ndoshta në Prishtinë, ndoshta në Shkup, po ikin gjithmonë në qytetet më të mëdha me jetu. Se i duket se në Preshevë nuk ka mundësi, po ky është vendi jonë dhe duhet me punu për me ndryshu këtë vend. Jo me ik.